Dobro veče. Pratite Centralni dnevnik, ovo su naslovi dana. Crna Gora bira predsjednika države u drugom krugu izbora. Između aktualnog predsjednika i lidera DPS-a Mila Đukanovića i zamjenika predsjednika Evrope SAD Jakova Milatovića. Do 17 sati prema podacima CEMI-a glasalo 58,7% građana. Do ovog trenutka nemamo ni jednu informaciju o značajnom kršenju procedura kada je u pitanju izborni proces tokom današnjeg dana. Pozivamo građane i ovom prilikom da drže oči otvorene i da prijavljuju sve nepravilnosti CEMI-vom pravnom timu. Svoju građansku dužnost obavili i predsjednički kandidati. Građani očekuju miran izborni dan i da pobjedi bolji. Da prođemo mirno i ko pobjedi neka mu je sreća. Samo neka budu fer i pošteni, ništa drugo. I za ovu turističku sezonu fali radne snage. Budvanski ugostitelji kažu da će morati da traže radnike čak i iz Bangladeša. Nemojte to shvatiti eksperimenta, ću da ih eksploatišem ili nešto, ali da probam sa 4 radnika da vidim kako to ide. Na nivou opštine Budva je potrebno sigurno do 4000 ovih radnika sezonaca. Svjetski je dan osoba sa autizmom. Manifestacijom Pričam ti priču sa Podgoričkog trga poslata poruka da nisu sami u borbi koju svakodnevno vode. Zato što mi kao roditelji autizam živimo svakog dana, ne samo 2. aprila. Pretežno oblačno i vjetrovito tokom dana za hlađenje. Još nešto manje od 2 sata dijele nas od zatvaranja birališta u drugom krugu predsjedničkih izbora. U njemu učestvuju aktualni šef države i lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović i zamjenik predsjednika pokreta Evropa SAD Jakov Milatović. Pravo glasa ima, kao i u prvom krugu, 542.154 građana. Drugi krug predsjedničkih izbora održava se prvi put poslije 1997. godine, kada je protiv kandidat Đukanoviću bio Momir Bulatović. Od tada je na predsjedničkim izborima u prvom krugu pobjeđivao kandidat DPS-a. Ovo su 4. predsjednički izbori od obnove nezavisnosti. Za predsjednika Crne Gore biće izabran kandidat koji dobije više od polovine glasova. Predsjednik države bira se na 5 godina. Prvi krug predsjedničkih izbora održan je 19. marta uz učešće 7 kandidata, ali niko nije osvojio potrebnu većinu glasova, odnosno više od 50%. Prema privremenim rezultatima Državne izborne komisije, Đukanović je prije 2 sedmice osvojio 35,37% glasova, a Milatović 28,92%. Također, prema podacima DIK-a, izlaznost u prvom krugu bila je 64%. A kolika je izlaznost u drugom krugu do 17 sati, ali i kako protiče izborni dan iz ugla CEMI-a i po njihovim podacima, reći će nam naša Milena Đuranović. Milena, šta je obilježilo ovaj izborni dan? Jelena, više informacija o tome reći će nam moja večerašnja sagovornica, šefica misije i izvršna direktorica CEMI-a Ana Nenezić. Gospođo Nenezić, hvala vam što govorite za Novu. Da krenemo od izlaznosti. Koliko građana je glasalo do 17 sati? Mi imamo dakle zadnju procjenu koja je 69% i to je značajno veći procenat u odnosu i na prvi krug kao i na predsjedničke izbore 2018. godine. Još uvijek nešto malo manje nego na parlamentarnim izborima 2020. ali u svakom slučaju vrlo značajna i visoka izlaznost i negdje se kreće u pravcu onoga što čitav dan najavljujemo, da će negdje krajnja procjena CEMI-a, ta izlaznost se kretati oko 69%. Izborni dan, vidjeli smo, prate nepravilnosti. Koje su to ključne koje ste vi evidentirali? Pa za sada ima zaista veliki broj neprijavljenih nepravilnosti. Mi bi iskoristili ovu priliku da se zahvalimo građanima koji zaista dakle, se javljaju, imaju povjerenje u naš pravni tim i prijavljuju sve nepravilnosti. Međutim, za sada, kao što vidite, nema još uvijek onih nepravilnosti koje bi mogle dominantno uticati na regularnost čitavog izbornog procesa. One se najčešće ponavljaju i tiču se prevashodno kršenja tajnosti glasanja. Da li na način zato što predstavnici biračkog odbora glasno izgovaraju ime onoga koji treba da glasa, što je naravno suprotno odredbama zakona, ili ono što jeste jedna jako loša pojava, a to je da sami birači fotografišu svoje biračke listiće i postavljaju ih na socijalne mreže. Dobra je praksa da predstavnici biračkih odbora, kada gotovo uoče, takav listić proglašavaju nevažećim. I još jednom apel svim građanima da ukoliko žele da iskoriste svoje biračko pravo i da njihov glas zaista da doprinos da jedan od kandidata ostvari pobjedu,
da ih molimo da prosto se ne fotografišu svoje izborne listiće i na taj način samo rizikuju da oni budu poništeni. Evo, nešto je manje od 2 sata do zatvaranja biračkih mjesta. Kada bi građani mogli očekivati neke prve rezultate? Mi smo najavili, dakle, da ćemo izaći sa prvim projekcijama u 20 časova i 30 minuta, u zavisnosti od toga koliko brzo nama budu stizali podaci sa terena, s obzirom da imamo 650 akreditovanih posmatrača na 600 biračkih mjesta u Crnoj Gori, mi ćemo izaći čim prije budemo u prilici i blagovremeno vas sve obavijestiti. Gospođo Nenzić, hvala vam na razgovor. Hvala vam na interesovanju. Jelena, čuli smo šta kaže šefica misije, izvršna direktorica CEMI, Ana Nenezić, a mi se nadamo da će izborni dan sve do 20 časova proteći mirno i u najboljem redu. Za ovo uključenje toliko. Studio. Hvala ti Milena, bila je to naša Milena Đuranović uživo iz CEMI-a. A prema podacima Državne izborne komisije, izlaznost do 15 sati bila je 48,97%. Prema riječima predsjednika DIK-a Nikole Mugoše, najviše birača iskoristilo je svoje glasačko pravo u Šavniku 73,16%, dok je najmanja izlaznost bila u Gusinju 24,82%. Mugoša kaže i da DIK-u nisu prijavljene veće nepravilnosti. Državnoj izbornoj komisiji nisu prijavljene nepravilnosti u smislu da su podneseni bilo kakvi prigovori ili da je zvanično Državna izborna komisija informisana o tome. U slučaju da postoje određene, da kažem, nepravilnosti, postupak je takav da se prigovor prvo podnosi opštinskoj izbornoj komisiji, a po prigovoru nakon toga Državnoj izbornoj komisiji koja o tome odlučuje na sjednici. Kažem vam, za sada do ovog trenutka nemamo nijednu informaciju o značajnom kršenju procedura kada je u pitanju izborni proces tokom današnjeg dana. Predsjedničke izbore u Crnoj Gori posmatra i tim od 38 internacionalnih posmatrača, uključujući OEBS, Savjet Evrope i Evropski parlament. Šef misije, Tomas Meserić, kaže da će pratiti izborni proces tokom cijelog dana i slušati šta kaže NVO sektor, a za utiske je dodaje rano. Zato će za generalne ocjene sačekati kraj izbora, dok očekivanja nemaju. O tome ćemo sutra na preskonferenciji u 14.30. Nije na nama da odlučimo da li će Crna Gora pokazati demokratiju. To je zapravo na svakom građaninu Crne Gore. Uspješni izbori su veoma važni za demokratski razvoj zemlje. Zbog toga smo mi tu da posmatramo i da procijenimo. Svi izbori su drugačiji, čak i u istoj zemlji. Mi ne poredimo izborne cikluse u različitim zemljama. Ako počnemo to da radimo, morali bi da preispitujemo sve cijelo vrijeme. Posmatramo ove izbore na osnovu međunarodne posvećenosti i zakonskih odredbi koje važe za ove izbore i ovu državu. Nikšićka policija je po prijavi da jedna politička partija u ulici 4. Crnogorske u prostorijama pčelarske organizacije vrši kupovinu ličnih karata izašla na lice mjesta i zatekla 6 osoba. Oni su, kako se navodi u saopštenju uprave policije, pristupili odjeljenju bezbjednosti Nikšić radi prikupljanja obavještenja o tome. Povodom više objava u medijima da pripadnici uprave policije svojim djelovanjem krše zakon, oglasili su se iz policije, navodeći da postupaju isključivo u skladu sa zakonom i propisanim ovlašćenjima i svojim djelovanjem doprinose bezbjednom odvijanju izbornog procesa i očuvanju javnog reda i mira. A potpredsjednik Demokratske partije socijalista Jevto Eraković na konferenciji za novinare kazao je da su kriminalne strukture pokušale da isprovociraju njihove aktiviste u Rastocima u Nikšiću. On je kazao da je policija bez ikakvog povoda pretresla njihove prostorije u toj mjesnoj zajednici i, kako je istakao, nije našla ništa. Potpuno bespravna i neutemeljena intervencija Nikšićke policije koja je pokušala da naravno uznemiri i napravi pritisak na naše aktiviste. Koliko je bilo opravdano njihov ulazak, pretres i pritisak na naše aktiviste pokazuje činjenica da naravno ništa nisu našli što bi moglo da kompromituje ljude koji učestvuju u izbornom procesu. U Podgorici je ispred biračkog mjesta u ulici Novaka Miloševa došlo prvo do verbalnog sukoba između 2 lica, a potom je i 1 osoba izbodena nožem, saopštila je uprava policije. Zbog sumnje da je pastor KDI ranio nožem, uhapšen je 84-godišnji SB. Sa lica mjesta je izuzet nož. Oštećen je prevezen na ukazivanje ljekarske pomoći. Na birališta su do podneva izašli i predsjednički kandidati Milo Đukanović i Jakov Milatović.
U Ulcinju je glasao premijer Dritan Abazović, kao i u prvom krugu apelovao je da izborni dan protekne dostojanstveno. Svi glasajte slobodno, relaksirano, uživajte u lijepom vremenu u Crnoj Gori i nadamo se da će večeras poraženi čestitati pobjedniku, a od sutra da svi zasučemo rukave i gradimo jednu ljepšu i bolju budućnost. Građani koje smo danas zatekli na biralištima od izbora uglavnom imaju ista očekivanja, da izbori prođu mirno i da pobjedi bolji. Ipak u ovom trenutku imamo najnovije podatke o izlaznosti Centra za demokratsku tranziciju, tako da uživo idemo u CDT. Od 2 sata je ostalo do zatvaranja birališta, a mi imamo novi presjek o odzivu birača do 18 sati. Do 18 sati u Crnoj Gori je glasalo 62,7% birača, što je oko 339.900 građanki i građana. Na parlamentarnim izborima 2016. godine u istom periodu glasalo je 65,5% birača. Na predsjedničkim izborima 2018. godine 54,6%, dok je na parlamentarnim izborima 2020. godine do 18 sati glasalo 70,5% birača. U prvom krugu predsjedničkih izbora 19. marta do 18 sati glasalo je 56,6% birača. Pogledajmo i kako su građani i građanke glasali po regijama. Na sjeveru zemlje do 18 sati danas je glasalo 62,7% birača, u centralnoj regiji 66,8%, dok je na jugu glasalo 54,5% birača. Izborni dan na biračkim mjestima za sad protiče mirno, naši posmatrači zabilježili su i manji broj nepravilnosti koje ćemo pročitati. Na dva biračka mjesta. Čuli smo dakle da je izlaznost na predsjedničkim izborima u drugom krugu do 18 sati bila 62,7%. O tome, ali i o nepravilnostima, incidentima i dezinformacijama, u nastavku razgovaram sa Milicom Kovačević iz CDT-a. Milice, dobroveče i dobrodošla. Evo, na samom početku vidjeli smo vaše podatke o izlaznosti. Kako ocjenjuješ ovu izlaznost? Nešto oko 6% više u odnosu na prvi krug? Tako, ja mislim da građani su najviše mogli da vide sa ove grafike koja prikazuje posljednjih dvoje predsjedničkih i parlamentarnih. Ovo je, ja mislim, prilično veći odziv nego u prvom krugu, ali vidimo i da je veći nego i na ranijim predsjedničkim izborima, dakle, a manji nego na parlamentarnim. Šta nam to govori? Pa u Crnoj Gori je to očekivano, pogotovo što se ovdje, da kažemo, i drugi krug izbora, samo su dva kandidata, nijesu svakom ispunjene želje, dakle, iz prvog kruga, dok na parlamentarnim izborima bukvalno svaki građanin je zainteresovan da njegova partija i baš neka njegova ideja bude predstavljena. Ovdje se moraju praviti neki kompromisi i zato predsjednički izbori u Crnoj Gori tradicionalno imaju nešto manji procenat izlaznosti, ali ovo je definitivno visok odziv za drugi krug izbora. Čini se i da je u ovom krugu nekako, makar ovako nama posmatrajući sa strane, bilo i više nepravilnosti nego u prvom. Šta je ono što ste vi notirali kao najupečatljivije? Pa ja razumijem da javnost je pratila ovo što se dešavalo, a nije na biralištima. Upravo ove informacije koje ste vi prenijeli o incidentu koji se dogodio u centru Podgorice, ali to je bio incident ispred biračkog mjesta i prema informacijama s kojima mi raspolažemo, nije povezan sa izbornim procesom. Također, za ove stvari koje su se događale u Nikšiću sa štabovima, potpisima,
Mi ćemo u narednim danima insistirati zapravo da uprava policije bude transparentna u objašnjenjima šta je zapravo zaključeno iz tih, oni kažu nijesu pretresi, nego pozivi na razgovore. Međutim, na samim biračkim mjestima izborni dan do sad je protekao prilično mirno uz jedan manji broj proceduralnih nepravilnosti. Među nekim, ajde da kažemo, zbiljnim stvarima koje smo mi zabilježili je povezane su sa glasanjem putem pisma, gdje smo na nekoliko biračkih mjesta, konkretno na dva biračka mjesta u Bijelom polju, u velikom broju slučajeva zahtjevi za glasanje putem pisma nisu bili potpisani od strane birača, što je suprotno zakonu. Ostale nepravilnosti koje smo uočili najčešće se tiču povrede tajnosti glasanja i to ovog puta ranije bilo u različitim modelima, ovog puta zaista najizraženije kroz fotografisanje glasačkih listića. Vidjeli smo to i na mrežama, vidjeli smo u medijima. Međutim, ono što je dobro, na uzorku biračkih mjesta na kojima su naši posmatrači, gdje se to dogodilo, birački odbori su reagovali pravilno i oni su poništavali te glasačke listiće u skladu sa zakonom. U prvom krugu izbora naša jedna od zamjerki je bila da na nekih 4% biračkih mjesta nisu bili prisutni svi članovi biračkih odbora ili njihovi zamjenici, na to su obavezni po zakonu. Ovaj put je to manje, dakle 2,4% tek nekoliko biračkih mjesta u uzorku, tako i da i tu vidimo napredak. I uglavnom ono što je na biračkim mjestima, to jesu sporadične proceduralne greške, negdje je nestala struja, negdje su se glasno izgovarali imena. Evo, baš prije ulaska u studiju, recimo na biračkom mjestu broj 44 u Bijelom polju, čuli smo da će se produžiti glasanje do 21 sat jer je oštećena glasačka kutija, ali to se nije desilo u incidentu, nego se desilo slučajno. Stigla je nova, glasanje se nastavlja. Dakle, nismo imali tih nekih stvari koje su ozbiljnije kočile izborni proces. Čuli smo se upravo policija oglasila zbog napada na njih, da nisu postupali adekvatno. Da li ima tu nekog prostora za kritike? Mi nemamo posmatrače u partijskim štabovima. Naši posmatrači su na biračkim mjestima, mobilni timovi su obilazili u gradovima, tu gdje smo mi bili nije bilo ništa sad posebno. Vidjeli smo ta saopštenja da bi se cijenilo to da li je postupano u okviru ovlašćenja, treba da se dobije više informacija i kojim su oni to informacijama raspolagali i zašto se ti ljudi sumnjiče i šta je tu tačno proceduralno urađeno. Mi to u ovom trenutku ne znamo i zaista mislim samo da treba istrajati. Nije sam sklona da napadam upravu policije bez informacija, ali mislim da treba istrajati da se od njih u narednim danima dobiju precizne informacije šta se tačno dogodilo i šta su rezultati tog njihovog rada. Prvi krug izbora obilovao je veliki broj dezinformacija, vi ste to pratili i ovog puta ne fali ni na sam izborni dan, a nekoliko dana ranije također. Tako je, nastavilo se i nastavilo se na isti način i kroz iste izvore. Nije se završavalo, slični pristupi, lažna istraživanja javnog mnjenja, diskreditacija učesnika izbora. Od sinoć, opet kao i u prvom krugu izbora, marginalni desničarski portali, nacionalisti borba, naša borba koji su krenuli onako sa objavljivanjem potpuno dezinformacija koje čak nisu vrijedne ni ulaganja truda da se provjere zato što su jasno su laži sa jednom opasnom tendencijom objavljivanja privatnih brojeva telefona, političara i drugih javnih ličnosti. Nama još jedan onako signal za neku buduću reformu kako i u kom smjeru treba mijenjati zakonodavstvo i uvoditi neke mehanizme za zaštitu. Ovaj put, kažem, to nijesu portali oni zaista nemaju uticaj na javno mnijenje, međutim njih su u toku izbora prenosili neki vrlo uticajni čitani kanali na Facebooku, na drugim društvenim mrežama. Izazov bi bio da neki uticajniji mediji krene u takvu kampanju i pokrene takvu paniku. Za kraj, Milice, kada možemo očekivati vaše prve preliminarne rezultate? Pa mi prvo očekujemo da brojanje će biti brže nego u prvom krugu, samo su dva kandidata. Uvijek je taj drugi krug izbora, bude brži ukoliko ne bude rezultat blizu. I zbog toga mi je teško da vam dam odgovor na to pitanje. U zavisnosti od toga, u svakom slučaju mi ćemo sačekati do onog momenta kad budemo uvjereni da smo proglasili pravog pobjednika. Milice, hvala puno na razgovor. Hvala. Bila je to Milica Kovačević iz CDT-a sa posljednjim podacima. Ja sada molim režiju da vidimo najavljenu anketu i očekivanja građana od drugog kruga predsjedničkih izbora.
da pobedi Crna Gora. Želim da se Crna Gora vrati na normalan, kulturan, evropski kolosijek. Da pobedi najbolji. Da prođe mirno i ko pobedi neka mu je sreća. Da pobedi i bolji. Šta drugo može biti? Da protekne svoje u najboljem redu i neka pobedi ko zasluži najbolje. Meni je lično manje bitno koji je političar. Bitno mi je da naša zemlja ostane slobodna, da bude nezavisna. Da bude izabran predsjednik. Da pobedim. Očekujem naravno sve najbolje za državu, promjenu, to je to. Pa očekujemo današnjih izbora da prođu u fer i korektnoj atmosferi i da naravno da pobjedi bolji. Ko je dobar, ko je sposoban da vodi državu, to zahtijeva. Idemo u Evropsku uniju, to mi je jedina želja. I za omladinu da bude dobro. Očekujem da sve protekne mirno i da pobjedi bolji. Očekujemo da pobjedi najbolje. Samo neka budu fer i pošteni, ništa drugo. Ništa, vidjet će se šta narod želi izgleda. Tako je vrijeme došlo. Više od četvrtine građana odluku za koga će glasati donosi u posljednjih 7 dana pred izbore, pokazalo je istraživanje agencije Damar nakon prvog kruga predsjedničkih izbora. To je na YouTube kanalu CDT-a kazao Vuk Čađenović iz Damara, dodajući da je njih 2,7% odgovorilo da su odluku donijeli na sam dan izbora. Ovo nije samo rezultat ovog istraživanja, već i prethodnog postizbornog istraživanja. Oni nama ukazuju da siguran glas, kako se nekad to predstavljalo u javnosti, više zapravo ne postoji i da bi političke partije trebalo da svoju kampanju fokusiraju upravo u posljednjih 7 dana i da ta kampanja dakle, treba da bude izuzetno sadržajna. Dakle, imamo jednu efikasnu kampanju u kratkom trajanju, ali sa dosta jasnih poruka. Osim toga, kada govorimo o prvom krugu predsjedničkih izbora, imali smo situaciju da su određeni kandidati, dominantno zapravo dva kandidata, imale, da kažemo, dijela je gotovo identično biračko tijelo kad govorimo o sociodemografskoj strukturi tih birača i to je sigurno još jedan od razloga zbog čega su građani, da tako kažem, do samog dana izbora vagali za koga će da li će izaći na izbor i za koga će da glasaju. 4 osobe i 2-godišnje dijete povrijeđeni su u saobraćajnoj nezgodi koja se oko 16 sati dogodila na magistralnom putu Cetinje-Budva u mjestu Obzovica, prenosi Cetinski list. Povrijeđeni su zbrinuti na odjeljenju hirurgije bolnice Danilo I na Cetinju, a nisu saopštene težine povreda. Prema nezvaničnim informacijama lista, u pitanju su povrede koje nisu opasne po život. Uzrok udesa se utvrđuje, a saobraćaj na putu Cetinje-Budva funkcioniše bez prekida. Crna Gora će i ove godine imati problema sa nedostatkom sezonske radne snage, kažu za Novu ugostitelji iz Budve. Objašnjavaju da je samo u metropoli turizma potrebno oko 4000 sezonaca, te da će radnike morati da traže u inostranstvu. Glavni razlozi za odlazak naše radne snage su, kažu, bolje zarade, ali i želja da se proba nešto novo. Ministar ekonomskog razvoja Goran Đurović poručuje da se tokom ljetnje sezone u Crnoj Gori može zaraditi dobro, ali da je uprkos tome neminovan deficit radnika. Priča Milene Đuranović. Na pragu sezone budvanski ugostitelji se ponovo suočavaju sa problemima i to reklo bi se onim tradicionalnim, nedostatkom radne snage. Tako će i ove godine rješenje tražiti na destinacijama van Crne Gore. Ugostitelj Krsto Niklanović potražit će radnike vjerovatno u Bangladešu, poučen iskustvom kolega iz Hrvatske. Ja sam rekao ove godine ću da probam da vidim jedan eksperiment. Nemojte to shvatiti eksperimenta, ću da ih eksploatišem ili nešto, ali da probam sa 4 radnika da vidim kako to ide. Sada je normalno papirologija problem. Prvo mi nemamo ambasadu tamo, pa to ide preko Indije nešto. Na ovaj problem ukazuje i njegov kolega Luka Vučković. Sigurno da će nedostajati radna snaga. Sigurno negdje u hotelijerstvu i ugostiteljstvu na nivou opštine Budva je potrebno sigurno do 4000 ovih radnika sezonaca.
Mislim da je veliki problem prijava radnika, prijava boravka koja se čeka do 15-20 dana i tek onda možete da prijavite radnika. U tih 15 dana kad je radnik prijavljen za boravak, on ne može da radi, tako da vi ne možete da testirate radnika te dane jer ste onda u prekršaju. A da ovakva situacija nije samo u Crnoj Gori, već i u cijeloj Evropi, kaže u razgovoru za Novu ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. Moram reći da u turizmu više nisu plate male. One su i tekako pristojne, pogotovo sa povećenim stepenom vještine s kojom raspolažete, da li ste, ne znam, pomoćni kuvar ili glavni kuvar ili šanker ili barmen ili dobar konobar, vi možete itekako dobro da zaradite tokom ljetne turističke sezone, ali generalno misli da će nam faliti radne snage i da su tendencije da ćemo ići, kao što je već krenula, ne znam, i Srbija i Hrvatska i druge zemlje, ka traženju radnika, možda tamo Indija, Pakistan, Filipini. Da privuku sezonce, poslodavci se trude na sve načine, ali i pored povećanja plata i dnevnica, i dalje su mnogima poželjnija tržišta poput Hrvatske, koja su primamljivim zaradama odvukla sezonske radnike. Njima sezona, predsezona i posezona traje mnogo više nego kod nas. Tako da samim tim, ako vam je promet povećan, vi možete da date veće plate. To je potpuno, nije to nikakva sada filozofija zašto oni idu u Hrvatskoj recimo da rade. S druge strane, ja sam razgovarao sa par ljudi koji su pošli tamo, oni žele čisto da promijene sredinu. Mi da bi zadržali radnika ovdje, mi moramo da mu normalno povećamo platu, što i radimo svi. Ali opet, tolike su nekakve zakuljice da jednostavno ne možemo da imamo lufta više da im povećamo plate, razumijete? Ja bih volio da svaki ima ne znam koliko platu, ali odakle treba to zaraditi, treba prometirati, zaraditi i onda isplatiti radnika. Znači, ali nisu samo pare, to je sad neka moda. Zato turistički poslenici apeluju na državu da pojednostavi prijave za sezonske radnike kako bi svi ove godine bili na dobitku. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić istakao je nakon jutrošnje sjednice Biroa za koordinaciju službi bezbjednosti da su posebno analizirali stanje i situaciju na Kosovu koje je sve teže. Prema njegovim riječima, Kurti je glavni generator svih kriza jer nastavljaju sa pokušajem rušenja svih dogovora postignutih oko tablica. A sve što se dešava je, kaže Dačić, pokazatelj da Priština ne želi mir i da pokušavaju da izbjegnu obaveze. Međunarodna zajednica mora veoma ozbiljno to da shvati, da izvrši pritisak na Prištinu, da ne dozvoli da oni sve to predstavljaju kako su Srbi remetilački faktor, kako su to kriminalne grupe, kako su to oni koji pale automobile i dolazi do masovne represije nad Srbima na severu Kosova. To ne može da dovede do smirivanja situacije. Zato hitno zaustavite Kurtija. I to je odgovornost međunarodne zajednice. U Bugarskoj se održavaju izbori peti u dvije godine. Iz Ukrajine stižu reakcije na rusko predsjedavanje Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Parlamentarni izbori u Bugarskoj peti u dvije godine trebalo bi da okončaju političku nestabilnost i pomognu u prevazilaženju ekonomskih problema. Prva predviđanje rezultata biće po zatvaranju birališta u 20 sati, dok se preliminarni rezultati očekuju sutra ujutru. Prema anketama, do 7 grupa moglo bi da pređe cenzus od 4% da uđe u parlament. Partija desnog centra, trostrukog premijera Bojka Borisova, ima oko 26% podrške, koliko i njen glavni rival, liberalna stranka Kirila Petkova. Glasao sam za normalan evropski život, da imamo evropsku vladu, evropske puteve, normalno evropsko zdravstvo, kao i evropsko obrazovanje. Zapravo sam glasao jer shvatam da nema spasa i da nam spasenje zavisi od svakog od nas. Ovo je jedini izlaz iz krize. Sa ovim strašnim ratom u Ukrajini, sa ovom preraspodjelom svijeta i čitavog lanca snabdjevanja, mi vrlo jasno moramo da stojimo uz demokratski svijet.
Ukrajina je uputila žestoke kritike zbog ruskog preuzimanja predsjedavanja Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1. aprila, prenijela je agencija AFP. Rusija će imati kontrolu nad dnevnim redom Savjeta bezbjednosti mjesec dana, prvi put od februara 2022. kada je izvršila invaziju na Ukrajinu. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski ocijenio je rusko predsjedavanje u UN-u kao apsurdnu i destruktivnu vijest i rekao da to dokazuje potpuno urušavanje međunarodnih institucija. Ruska vojska juče je ubila još jedno ukrajinsko dijete, petomjesečnog dječaka. Roditelji su mu ranjeni. Ruska artiljerija, jedan od stotina artiljerijskih napada koje teroristička država izvodi svaki dan. A u isto vrijeme Rusija predsjedava Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Teško je zamisliti bilo što što više dokazuje potpuni bankrot ovakvih institucija. 92 migranta spašena su kod libijske obale dok su pokušavali da pređu Sredozemno more, saopštila je organizacija SOS Mediteran. Humanitarna grupa je saopštila da su migranti, uključujući 9 žena i oko 40 maloljetnika bez pratnje, bili bez prsluka za spašavanje u prenatrpanom gumenom čamcu. Neki od njih su zadobili i opekotine od goriva. Povodom 2. aprila, Svjetskog dana osoba sa autizmom, na Podgoričkom trgu nezavisnosti organizovana je manifestacija pod nazivom Pričam ti priču. Cilj je podizanje svijesti javnosti o problemima sa kojima se susreću osobe sa autizmom i njihove porodice, kako bi im društvo pružilo pomoć i podršku u borbi koju svakodnevno vode. Irena Radulović. Sa manifestacije Pričam ti priču, koja je upriličena povodom Svjetskog dana osoba sa autizmom, organizatori im poručuju da nisu sami nevidljivi, te da su dragocjeni članovi društva. Kažu i da svijest o autizmu treba podizati svakog dana, a ne samo 2. aprila. Zato što mi kao roditelji autizam živimo svakog dana, ne samo 2. aprila. Danas su nekako nastupali, najveći su utisak dali deca i odrasli sa autizmom, koji su verbalni, koji mogu mnogo toga, i poseban je akcenat na njih, da baš na njih država obrati pažnju, zato što nažalost danas imamo situaciju gdje nakon 18. godine njih nikakve sistemi ne prepoznaju. U Crnoj Gori prema nezvaničnim podacima više od 300 osoba ima autizam. A osim registra koji još nije uspostavljen, jedan od glavnih problema je nedostatak kadra za rad sa osobama sa autizmom. Dosta smo govorili o nedostatku registra za osoba sa autizmom, mnogo, mnogo bolja inkluzija i mnogo više posvećenosti i što se tiče prosvete i što se tiče ministarstva rada i socijalnog staranja. Ta dva ministarstva su nam ključna, kao i zdravstvo, ali zdravstvo se ipak uključilo, čekamo i druge institucije da se uključe. Da država još nije prepoznala probleme sa kojima se susreću autistična djeca i njihovi roditelji, saglasna je i majka blizanaca sa autizmom, Ivana Ramović. Bol roditelja i ne može da prepozna koliko je teško ovo, jer autizam je stvarno jedan specifičan invaliditet, 100% invaliditet, a opet nije prepoznatljiv, nije vidljiv. A država mora da prepozna i mislim da moraju da se udruže tri ministarstva. Ministarstvo socijalnog staranja, Ministarstvo prosvete i Ministarstvo zdravlja. Mislim da nam treba defektološki fakultet u Crnoj Gori, mislim da nam treba jedan mnogo veći ozbiljni centar za autizam. Naši sagovornici apeluju na svijest društva kao cjeline, ali i na nadležne organe koji bi morali posebnu pažnju posvetiti djeci sa ovim problemima, jer se, kako kažu, stepen demokratizacije jednog društva najbolje iskazuje kroz odnos države prema najranjivim kategorijama stanovništva. Svjetski dan osoba sa autizmom obilježava se svake godine 2. aprila, a određen je rezolucijom Ujedinjenih nacija u cilju širenja svijesti o autizmu, sprečavanja diskriminacije i promovisanja njihove inkluzije u društvu. O sportu će Uroš Radulović. Uroše, svjetski mediji ističu haotičnu trku Formule 1 u Australiji. Baš tako, Jelena, pravi karambol viđen je u Melbourneu. Tri crvene zastave, tri prekida, dva puta vozilo bezbjednosti i na kraju pobjeda aktualnog šampiona.
Max Verstappen je slavio u Australiji uz odličnu vožnju i veterana Luisa Hamiltona i Fernanda Alonsa. Prvi put u karijeri aktualni šampion Formule 1 Max Verstappen upisao je trijumf na trci za veliku nagradu Australije. Bila je to treća staza u kalendaru najbržeg cirkusa na planeti, druga pobjeda u sezoni za vozača Red Bulla, ukupno 37. Trijumf Holanđanina dobija još više na značaju jer je u Albert Parku vladao potpuni haos i havarija. Drugo mjesto ugrabio je Lewis Hamilton za sedmostrukog šampiona Mercedesa prvo postolje u sezoni, treći je Fernando Alonso, stotinu prvi put na pobjedničkom stepeniku je Španac. U Melbourneu tri crvene zastave, tri prekida, dva izlaska vozila bezbjednosti uz jedan period i virtuelnog. Najveći haos desio se prilikom posljednjeg restarta na dva kruga prije kraja, incident koji su praktično izbjegli samo Verstappen i Hamilton. Inače je trku fantastično počeo George Russell, na startu je pretekao Verstappena, uradio je to i Hamilton, a u međuvremenu je Charles Leclerc izletio već drugi put ove sezone. Drugo uspor Poravanje trke nastalo je zbog okretanja Albona. Taktički je to probao da iskoristi Mercedes, poslao Russella u boks na zamjenu guma, ali nije očekivao crvenu zastavu i desetominutni prekid. Već u 12. krugu Verstappen je projurio pored Hamiltona, a malerozni Russell bio je prinuđen da odustane nakon što mu se zapalio motor. Mirno je bilo na stazi sve dok Magnussen nije ostao bez točka i izazvao novi prekid na dva kruga prije kraja. Možda su i sudije mogle već tu da proglase kraj, ali dozvolili su da se trka restartuje još jednom kada je i nastao karambol. Sainz je okrenuo Alonsa, izletio je Stroll, pa i Perez, a najteže su prošli Gasly i Ocon. Došlo je do kontakta između timskih kolega, što je izazvalo razbijanje bolida. Sainz je kažnjen 5 sekundi, odlučeno je da plasman izgleda kao što je bio slučaj prije prekida, pa su posljednja dva kruga prošla bez trkanja uz vozilo bezbjednosti. Dakle, Verstappen, Hamilton i Alonso, a top 10 kompletiraju Stroll, Perez, Norris, Hulkenberg, Piastri, Joe i Tsunoda. Aktualni šampion ima 69 bodova, njegov timski kolega Perez 54, a Alonso 45. Formula 1 nastavlja se velikom nagradom Azerbejdžana 30. aprila. Domaće aktualnosti u nastavku, promjena na vrhu tabele prve fudbalske lige. Budućnost je preuzela tron nakon što je u Podgorici savladala ekipu Mornara 2-0, a onda dočekala Kiks Sutjeske protiv Arsenala 2-2 u Nikšiću. Ostali rezultati: Rudar Jedinstvo 1-2, Iskra Petrovac 2-2 i Dečić Jezero 1-1. Dakle, Budućnost sad ima 52 boda i utakmicu manje u odnosu na drugoplasiranu Sutjesku, koja je na 50. Petrovac je osvojio 38, Arsenal 36, Dečić 35, Jedinstvo 33, Mornar 31, Jezero 29, a Iskra i Rudar po 26 bodova. Herceg Novi je bio u znaku odbojke jer su se igrale utakmice za trofej Kupe Crne Gore u muškoj i ženskoj konkurenciji. Odbojkaši Budve slavili su 3-0 protiv Budućnosti po setovima 25-17, 25-21, 25-14. Peti za redom trofej Kupa za Budvane. Kod dama, ekipa Herceg Novog ubjedljiva protiv Albatrosa 3-0, 25-10, 25-11, 25-12 za prvi pehar u klubskoj istoriji. Odigrali smo stvarno maksimalno angažovano u svim segmentima igre i nismo dali šansu ekipi Budućnosti da se razigra i mislim da to presudilo ta naša neka energija i koncentracija samog starta. Jako sam zadovoljna, šta drugo reći. Krunušemo, došli smo do samog finiša i nadam se da ćemo i u play-offu podići pehar i to bez izgubljenog seta kao što smo odradile u kupu, jer je sad to cilj zbog toga što je ekipa itekako dominantna u poređenju sa ostalim ekipama. Ponovo ćemo o vijestima sa međunarodne sportske scene. Slikom prvo idemo do Floride. Petra Kvitova osvojila je Masters u Miamiju pobjedivši u finalu Elenu Rybakinu. Dvostruka pobjednica Wimbledona bolja od aktuelne šampionke Wimbledona. Ulog je bio titula Mastersa u Miamiju. Iskusna Petra Kvitova pobjedila je u finalu Elenu Rybakinu 2-0. Prvi set je riješen nakon taj brejka 16-14, a u drugom je Čehinja slavila ubjedljivo 6-2. Kvitova je stigla do 30. titule u itekako uspješnoj karijeri, dok se Rybakina, Moskovljanka koja nastupa pod zastavom Kazahstana, zaustavila nakon serije od 11 pobjeda.
Timi Zajc, pobjednik je ski letova na svojoj planici, a mali kristalni globus u ovoj disciplini pripao je Austrijancu Štefanu Kraftu. Na posljednjem ovosezonskom takmičenju sjajan dan za Slovence, jer je na drugom mjestu Anže Lanišek, a na trećem Kraft. Halvor Egner Granerud, koji je ranije osvojio veliki globus namijenjen pobjedniku u generalnom plasmanu svjetskog kupa, bio je 13. Dakle, Granerud je u 44. izdanju ovog takmičenja osvojio 2128 bodova, drugoplasirani Kraft 1790, a treći Lanišek 1679. Trofej u Kupu nacija 20. put pripao je selekciji Austrije. Ubrzo od 19 sati finale u muškoj konkurenciji Majamija za titulu igraju Danil Medvedev i Jannik Sinner. Jelena u sportu, to je sve. Hvala Uroše. Naslove dana za kraj gledamo još jednom. Crna Gora bira predsjednika države u drugom krugu izbora. Između aktualnog predsjednika i lidera DPS-a Mila Đukanovića i zamjenika predsjednika Evrope Sad Jakova Milatovića. Do 17 sati prema podacima CEMIA glasalo 58,7% građana. Svoju građansku dužnost obavili i predsjednički kandidati. Građani očekuju miran izborni dan i da pobjedi bolji. I za ovu turističku sezonu fali radne snage. Budvanski ugostitelji kažu da će morati da traže radnike čak i iz Bangladeša. Svjetski je dan osoba sa autizmom. Manifestacijom Pričam ti priču sa Podgoričkog trga poslata poruka da nisu sami u borbi koju svakodnevno vode. Pretežno oblačno i vjetrovito tokom dana za hlađenje. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Prijatno večer.